Sine Davide, dušo Davorova i Suzanina. 19. januar 2019. godine, 10 punih mjeseci od kako se traži istina i pravda, od kada je nestao naš David, 300. dan na putu istine i pravde. Tražimo samo dvije riječi. Tražimo istinu, nakon istine će doći pravda. Zar je to previše za ovih 300 dana? U ovih 300 dana je bilo je puno neugodnih situacija prema grupi Pravda za Davida, ali da budemo realni, i od grupe Pravda za Davida bilo upućenih riječi koje nisu trebale da odu u javnost. Svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova koji se našli na bilo koji način uvrijeđeni, ovim putem se izvinjavam za sve grube riječi. Ali isto tako od tog istog ministarstva i od onih svih učesnika 26.3. one sramotne preskonferencije za koju su rekli svi, krenemo od predsjednika ove države pa nadalje, da je bila pogrešna, isto tako očekujemo da se oni izvinu, ne grupi Pravda za Davida, ne narodu, ne moraju da se izvinu ni Davoru i Suzani, nek se bar udostaje da se izvine našem mrtvom Davidu, da on svoju dušu može da smiri. Zahvalio bi se svima što ste prisutni ovde. Kolega Ozren će sada da pročita saopštenje, nakon toga ćemo vrlo rado odgovoriti na vaša pitanja. Hvala. Dobro jutro svima, ja vas pozdravljam i u svoje ime i zahvaljujem što ste se odazvali našem pozivu. Ja ću da pročitam naše saopštenje za danas, nakon toga svakako smo otvoreni za bilo koje vaše pitanje. Poštovani predstavnici medija i poštovani prijatelji, današnjim obraćanjem javnosti Pravda za Davida dokazuje da kao zajednica opstajemo uprkos sve težim i brutalnijim napadima na nas. To što Davor Dragičević trenutno nije u mogućnosti slobodno djelovati, posebno obavezuje sve nas koji od prvog dana stojimo uz roditelje mučki ubijenog Davida, da i dalje od nadležnih institucija tražimo samo dvije stvari, istinu i pravdu. Tema današnje konferencije Grupe Pravda za Davida je rad Okružnog javnog tužilaštva u Banja Luci u predmetu ubistva Davida Dragičevića. Davidov nestanak je prijavljen policiji 18. marta 2018. godine, gdje je nakon 6 dana potrage nađen mrtav na ušću crkvene u Vrbasi. Nakon pronalaska beživotnog tijela na teren su izašli između ostalih dežurni tužilac i mrtvozornik. Mrtvozornik je tada utvrdio da tijelo nije bilo duže od 36 sati u vodi i ono što je najbitnije, pregledao je sve džepove pokojnika i izjavio da u džepovima nije bilo mobilnog telefona i još nekih stvari, a koje se kasnije pojavljuju na obdukcionom stolu. Taj izvještaj mrtvozornika je nestao i osnovano sumnjamo da ga je neko namjerno sklonio u stranu, jer se ne uklapa u zvaničan scenario predstavljen od strane pojedinaca iz institucija. Postavljamo javno pitanje tužilaštvu. Šta ste preduzeli po pitanju nestalog izvještaja mrtvozornika? Ko je odgovoran za taj vrlo ozbiljan, pod navodne znake, propust? Kada je tijelo mladića pronađeno, prvo se oglasila policija, a nakon toga se oglasio ministar unutrašnjih poslova sa informacijom da je smrt nastupila utapanjem i da ne postoje ni najmanje indicije da se radi o ubistvu. Zašto se ministar upetljao u istragu i oglašavao uzroku smrti kada to nije njegov posao? Nigdje u svijetu ministar policije nema ovlaštenja da komentariše istrage krivičnih slučajeva dok one traju. U zemljama vladavine prava bilo bi to krivično djelo ometanja istrage. Drugi primjer uplitanja u istragu je poziv predsjednika tadašnjeg Dodika, upućen ministru policije da se obavi dodatna ekspertiza smrti. Da li je tadašnji predsjednik Republike ovlašten da usmjerava istragu? I otkuda pravo policiji da izvršava naredbe predsjednika Republike o preduzimanju istražnih radnji? Da je tužilac radio svoj posao, istragu ne bi vodila policija, nego on, sa timom najboljih tužilaca.
da je radio svoj posao, javno bi reagovao na saopštenje ministra policije o uzroku smrti Davida Dragičevića i rekao mu da odluku o rezultatima istrage po zakonu donosi tužilac, a ne ministar. Također, morao je javno reagovati i na uplitanje predsjednika Republike u istragu. Obdukcija tijela je urađena dan nakon pronalaska beživotnog tijela, odnosno 25. marta 2018. godine, a zvanično na zahtjev dežurnog tužioca. Podsjećamo, obdukcija se radi isključivo po naredbi tužilaštva i nalaz se dostavlja isključivo tužilaštvu. Međutim, dan nakon obdukcije saziva se čuvena policijska preskonferencija na kojoj učestvuje i obducent, po njegovim riječima prvi put u svojoj karijeri. Obducent tada, a bez odobrenja tužilaštva, iznosi detalje iz obdukcijnog zapisnika u javnost. Konferencija se održava bez prisustva onoga koji je jedini ovlašten da komentariše slučaj i kvalifikuje djelo, a to je tužilac. Slučaj je gotovo pa zatvoren tim danom. David je proglašen provalnikom i njegova smrt je okarakterisana kao zades. Po njima sve je bilo jasno i sve je bilo utvrđeno. Postavljamo javno pitanje tužilaštvu. Šta ste preduzeli po pitanju održavanja takve, slobodno možemo reći, skandalozne preskonferencije? Obdukcioni nalaz će kasnije pokazati da je David bio pod utjecajem opojnih droga LSD i marihuana. Ne samo obdukcioni, već i reobdukcioni. Kasnije će se, a pod pritiskom javnosti i upornošću Davidovih roditelja, ispostaviti da su to bile notorne neistine. Ispostavit će se da Zavod za sudsku medicinu nema potrebnu aparaturu koja bi dala takvu vrstu nalaza. Kad se uzme u obzir da je David proglašen provalnikom, a da uviđaja navodno opljačkane kuće nije ni bilo, a ni da tragovi Davidovog DNK nisu pronađeni na naknadno izuzetim predmetima, i kada uzmemo u obzir da su oba obdukciona nalaza pokazala postojanje nepostojećih droga, opravdano zaključujemo da je nekome bilo u interesu da kriminalizuje žrtvu Davida Dragičevića. Pitanje tužilaštvu. Šta ste preduzeli u vezi sa navedenim? Znamo da je bila podignuta optužnica protiv obducenta koji je vršio obdukciju, ali kasnije je Republičko tužilaštvo obustavilo istragu. Na tome je i sve završeno. U nizu policijskih pod navodne znake propusta je i nestanak Davidovog donjeg veša. Nestanak nije adekvatna riječ. Po priznanju krim tehničara iz policije koji su deponovali Davidove stvari, oni su donji veš svjesno bacili. Uzimajući u obzir kakvu dokaznu snagu donji veš ima, mi opravdano sumnjamo da ovo nije posljedica nemara, već svjesno učinjen potez. Tužilaštvo jeste podiglo optužnicu protiv dvojice krim tehničara, ali tek nakon 6 mjeseci i to pod pritiskom javnosti i upornošću Davidovih roditelja. Narodna skupština Republike Srpske formirala je anketni odbor sa ciljem da se utvrde sve relevantne činjenice u vezi sa stradanjem Davida Dragičevića. Smatramo da je tužilaštvo imalo dovoljno materijala da pokrene odgovarajuće postupke i istragu pokrene i u drugim pravcima, a samo na osnovu saslušanja odgovornih pojedinaca iz institucija uključenih u istragu. Međutim, to se nije desilo. Desilo se to da je anketni odbor u svojim zaključcima naveo da smatra da postoje osnovi sumnje da je David ubijen. Nekoliko dana nakon toga tu istu tezu potvrđuje i tužilaštvo, te donosi odluku o sprovođenju istrage protiv NN lica. Informacija da je tužilaštvo donijelo naredbu o pokretanju istrage za ubistvo Davida Dragičevića protiv NN lica na trenutak je probudila nadu da su pravosudne institucije počele konačno da djeluju i da će roditelji pokojnog Davida, ali i javnost koja 100 dana u tom momentu na Trgu Krajine traži istinu i pravdu, biti korak bliže ka tom cilju. Ono na čemu je tužilaštvo tada temeljilo svoju odluku jeste izjava svjedoka u blizini navodno opljačkane kuće koja je kobne noći čula buku, galamu, svađu nekoliko lica, a zatim i snažan pad nekoga u vodu. Tužilaštvo smatra da je taj neko upravo David i to potkrepljuje nekakvim snimcima iz ulice u kojoj se desila krađa, a na kojima se po mišljenju tužilaštva nalazi upravo on.
Tužilaštvo tvrdi da je na osnovu dosadašnje istrage utvrđeno da postoji osnova sumnje da je 18. marta oko 4 časa u blizini Rječice crkve na Banja Luci došlo do verbalnog i fizičkog sukoba Davida sa još nekoliko osoba. Vrijeme koje je navedeno poklapa se sa vremenom Davidove smrti, koji je u potvrdi o smrti naveo i sam obducent. Mada svaki laik zna da ni jedan obducent čak ni u filmovima ne može utvrditi vrijeme smrti tačno u minut. Po njima, David je plašeći se za svoj život bježao od izvršilaca i pao niz strmu obalu rijeke Crkvene, visine oko 4,5 metra, u nabujalu crkvenu ili su ga izvršioci sa iste obale gurnuli u rijeku Crkvenu, da bi se vrlo brzo nakon što se našao u vodi i utopio. Međutim, tu postoji nekoliko ozbiljnih spornih stvari koje svakako zaslužuju komentar. Izjava tog navodnog svjedoka na kojoj tužilaštvo temelji svoju odluku je uzeta krajem marta i početkom aprila. Logično se pitanje nameće, zašto je tužilaštvu trebalo 3 mjeseca da donese pomenutu odluku o sprovođenju istrage? Zatim, snimci na kojima se navodno vidi David kako ulazi i izlazi iz kuće su snimci koje je izuzimao vlasnik navodno opljačkane kuće Đorđe Rađen, a po instrukciji policijskih inspektora. Osnovni sud u Banja Luci je utvrdio i da nije jasno zbog čega je Đorđe Rađen postupao po nalozima policijskih službenika i za njih prikupljao dokaze, kada on nije ni policijski službenik niti ovlaštena osoba za takve radnje. Zatim, vještak iz Slovenije koji je analizirao snimke jasno je izjavio da se na osnovu predočenih mu snimaka ne može utvrditi identitet osobe. Tužilaštvo je u septembru podiglo optužnici protiv Alena Kukića, komšije Đorđa Rađena, čija je kuća navodno opljačkana, optuživši ga za krivično djelo, pomoć učiniocu poslije izvršenog krivičnog djela, iako se u tom momentu i ne zna ko je taj počinilac. Kukić je tako bio prvi koji je uopšte pritvoren zbog slučaja Dragičević, a u pritvoru je proveo gotovo 2 mjeseca i to zbog, kako će se kasnije utvrditi, rekla kazala priče. Osnovni sud u Banja Luci utvrdio je da okružno javno tužilaštvo Banja Luka osumnjičilo Kukića na bazi priče koja nije bila potkrijepljena dokazima. Stav Osnovnog suda Banja Luka bio je da tužilaštvo nije ponudilo ni jedan dokaz u prilog tvrdnji da je ubijeni David Dragičević 18. marta 2018. godine u večernjim časovima bio u ulici Velimira Retevića Janje, odnosno da je Dragičević mladić sa kapuljačom kojeg su navodno snimile nadzorne kamere sa 2 objekta u pomenutoj ulici. Kukić se tereti da je brisao određene dijelove snimaka sa video nadzora, a na kojima se navodno, vrlo moguće, vide upravo lica koja su dovela do ubistva Davida Dragičevića. A to su upravo ona lica iz izjave gore pomenutog svjedoka na kojoj se i temelji tužilačka naredba o provođenju istrage protiv NN lica. Jednostavno se zaključuje da tužilaštvo čini sve da materijalno pokuša potkrijepiti tu vrstu scenarija koja je predstavljena javnosti od samog početka. Međutim, prilikom odluke o produženju pritvora Kukiću, Osnovni sud u Banja Luci konstatuje, a na osnovu izjava nekoliko svjedoka koji su vlasnici spornih video nadzora, da u kritičnom periodu nikakva lica niti vozila nisu primijećena na snimcima, a koja bi se mogla dovesti u vezu sa ubistvom Davida Dragičevića. Vijeće Osnovnog suda u Banja Luci utvrdilo da se sporni događaj nije odvijao onako kako ga je tužilaštvo opisalo u prijedlogu za određivanje pritvora Alenu Kukiću. Sudije su istakle da tužilaštvo nije dokazalo verziju da su Davida Dragičevića nepoznata lica natjerala ili gurnula u nabujalu crkvenu. Na taj način pao je u vodu tužilački scenario. Opravdano sumnjamo da je i izjava navodnog svjedoka, a na kojoj se temelji tužilačka odluka o sprovođenju istrage, samo dio slagalice unaprijed kreiranog scenarija. Advokat porodice Dragičević, Ifet Feraget, smatra da se istraga ne vodi u adekvatnom smjeru i da se uporno pokušava dokazati nešto što je unaprijed projektovano. Opravdano postavljamo pitanje zašto se naredba o sprovođenju istrage nije temeljila na izjavi svjedoka koji je kobne noći vidio prebijanje lica za kojih sumnjamo da je upravo David Dragičević na parkingu kod metalske škole. Napominjemo da je ovaj svjedok ne odstupa od svoje izjave i ovo je svjedok koji je svojim očima vidio maltretiranje mladića. Za razliku od pomenutog svjedoka Salauša koji je samo nešto navodno čuo što bi trebalo da se vidi na pomenutim snimcima, a ne vidi se. Od tada,
pa do evo tačno 300 dana nemamo informacije u kojem smjeru ide tužilačka istraga, kada znamo da ova postojeća jednostavno nije potkrepljena činjenicama, što je potvrdio i Osnovni sud u Banja Luci. Strahujemo da bi se istraga mogla voditi protiv nepoznatog učinioca sve dok slučaj ne zastari. Smatramo da je ovo crveni alarm za Visoko sudsko i tužilačko vijeće. VSTS, ako drži do digniteta pravosuđa, trebalo bi čim prije da preispita rad nadležnog tužilaštva koje vodi predmet Dragičević, kako zbog javnosti koja traži punu istragu i pravdu o smrti Davida Dragičevića, tako i zbog digniteta pravosuđa koje je bez dileme jedan od najtrulijih stubova vlasti u Bosni i Hercegovini. Citirat ćemo riječi sudije suda BiH Branka Perića, a povodom najava da bi predmet Dragičević mogao preći na državni nivo. Citiramo. VSTS je prije odluke o stupanju slučaja Dragičević tužilaštvu BiH morao da utvrdi da li je problem u upravljačkoj i personalnoj strukturi okružnog tužilaštva Banja Luka ili su problemi u funkcionisanju u MUP-u Republike Srpske. Ako je problem u Banja Lučkom okružnom tužilaštvu, slučaj je trebalo da preuzme Republičko tužilaštvo. Tako bi se slučaj riješio u skladu sa zakonom u okvirima tužilačkog sistema. Ako su problemi u policijskim strukturama, trebalo je utvrditi ima li u neradu policije obilježja krivičnih djela ili su u pitanju nekompetencije ili neki drugi razlozi. Drugačije rečeno, prije odluke o ustupanju predmeta tužilaštvu BiH, javnost je trebalo da zna zbog čega se predmet ustupa i šta je zakonski osnov za ustupanje. Na kraju, i tužilaštvo i sud Bosne i Hercegovine moraju imati pred sobom činjenice koje će biti pravni osnov za preuzimanje predmeta iz nadležnosti entitetskog pravosuđa. Budući da VSTS nije razmatrao pravne okolnosti slučaja, očigledno je uplitanje u slučaj Dragičević uslijedilo iz nekih drugih razloga i o tome treba da se razgovara u institucijama državne vlasti. Šetanje predmeta po institucijama je oproba mehanizam kupovanja vremena do zastare krivičnog gonjenja, završen citat. Grupa Pravda za Davida također želi da pita šta se dešava sa tužbama koje su podnijeli Davor Dragičević i Boro Radovanović zajedno sa nekoliko hiljada građana. Tužbe su podnesene u mjesecu maju i avgustu, a do dana današnjeg podnosioci nisu pozvani od strane institucija. Također, šta ćemo sa duševnim patnjama roditelja ubijenog Davida koji nisu imali vremena da oplakuju i žale za svojim sinom, već su morali da se svakodnevno bore protiv napada zvaničnika koji su neosnovano predstavljali njihovo dijete kao narkomana i kradljivca? Šta ćemo sa nezakonitim i prijetećim saopštenjima objavljenih na zvaničnoj stranici MUP-a, čime se građanima poručuje da će svoje mišljenje o radu institucije i pojedinaca u institucijama morati dokazivati pred sudovima i potkrepljivati materijalnim dokazima dok će u suprotnom snositi sankcije? Time se jasno vidi da je MUP Republike Srpske sebi dodijelio nadležnosti optuženja, presuđenja i sankcionisanja. Da li se te prijetnje ostvaruju kroz instrumente koji su korišteni 25. decembra na građanima koji samo ukazuju na korumpiranost i nesposobnost sistema koji bi trebalo da ih štiti? Šta ćemo sa izjavom Milorada Dodika, koji je naveo da je okružno javno tužilaštvo Banja Luka ključni, subverzivni i antirepublički element i glavno mjesto krivice za sve što se dešava u slučaju Dragičević, te da ljudi u toj pravosudnoj instituciji treba da budu smijenjeni i utvrđena odgovornost za njihovo nepostupanje. Kaže da će podržati i to da dođu tužioci sa strane samo da se slučaj završi. Da li je to napad na ustavni poredak ili javno uplitanje politike koja na sve načine je iskoristila i roditelje i savjesne građane koji ih nesebično podržavaju? Da li je glasno uzvikivanje riječi pravda i istina od strane građana koji samo žele da ukažu na svu korumpiranost i nesposobnost sistema zaista razlog da se oni hapse i tretiraju kao najveći kriminalci, a zatim da dobijaju zatvorske i novčane kazne? Kao patrioti i legalisti pozivamo institucije, kao i sve časne i poštene ljude koji rade u njima, da se pridržavaju zakona kako u slučaju ubistva Davida Dragičevića, tako i što se tiče optužbi za rušenje ustavnog poretka. Smatramo da će postupajući tužilac donijeti naredbu o obustavi istrage jer nema nikakvog krivičnog djela niti njegovog pokušaja.
Nadamo se da ćemo se kao društvo uspjeti izboriti za slobode građana koje su zagarantovane Ustavom, kao i za rješavanje ubista Davida Dragičevića, te tako donijeti duševni mir ovoj porodici, ali i vratiti institucije u ustavno-pravne okvire. Pravda i istina nemaju alternative za slobodno društvo svih nas. Hvala. Pa sa Davorom u kontaktu nismo, nije nam baš drago što je to tako, trenutno ne znamo gdje se nalazi, osim ona dva slučaja kad se Davor oglasio putem Facebooka. Koji su naši dalje okupljanja koja su samo ispred hrama, imali nešto što ćete drugo poduzeti, budući evo da vi imate svoje saopštenja, a sam ste rekli tapka istraga na mjestu, policija, tužilaštvo. Pa svi nas upućuju na tužilaštvo i upravo je tako, ključ je u tužilaštvu. Tužilaštvo je to koje mora donijeti ili odustati od svega, da nam kaže istinu. Sa znanjem istini se sve ostalo riješiti. Trenutno je problem kome je stalo da se ta istina sakrije. Jedan od razloga zašto održavamo preskonferenciju po drugi put jeste da pokušamo, kao što smo rekli i prvi put, da fokus pažnje vratimo na ono zbog čega smo se mi okupili 26. marta, a to je jednostavno odgovor na pitanje ko je ubio Davida, a sad nakon ovoliko mjeseci imamo dva dodatna pitanja, to je zašto se slučaj zataškava i ko i zbog čega krije istinu. Što se tiče Danijele Ratešić, to je žena koja je mnogo doprinijela radu i aktivnostima ove grupe, žena koja i dalje podržava rad grupe, oglašava se. Pitate me vezano za njen odlazak u inostranstvo, ona je još ranije planirala odlazak u inostranstvo iz poslovnih razloga, odlagala je taj odlazak i pred sam veliki skup je došla samo zbog velikog skupa tog 30. decembra i odmah nakon toga se vratila, odnosno nakon što je izašla iz pritvora, vratila se nazad, tamo, kažem, vratila se zbog posla. A što se tiče konkretno azila, to ćete morat pitati nju. Šta se dalje dešavalo i da li je toga bilo misla, ja zaista konkretno ne znam, ona je na raspolaganju medijima, znači možete se slobodno njoj obratiti, ona će vam sigurno dati valjanu informaciju.